Ja sam Idis Turato, dakle pričat ću o točkama, likovima, gotovim elementima i dolazim iz Splirize. Splirize je zapravo moj grad koji čine određene točke, jedna je Rijeka, jedna je Split, jedna je Zagreb. Sutra ću ujutro biti u Splitu u 8 ujutro. Ovdje vidimo Veneciju s lijeve strane, od tuda dolaze Turati. Prvi projekat je projekat kojeg upravo završavam ovih dana sa Damirom Stojnićem. To je projekat našeg idealnog grada. Ovdje vidimo noćnu snimku našeg grada snimljeno iz zraka. Sve počinje prije 2 godine kada Damir Stojnić i njegova djevojka u jednom napuštenom kamenolomu u Istri rade skulpture od drva koga zatiču na licu mjesta. Padom noći oni počinju paliti te skulpture i nastaju buktinje. Nakon tih buktinja sve prelazi u žeravicu i dolazim ja i snimam te slike. Nakon tih slika, naravno radim kao arhitekt projekat grada. Taj grad je zapravo grad leptir, idealan grad, i zapravo je predstavlja citate određenih gradskih kvartova, Rijeke, Splita, Dubrovnika, Osijeka, Varaždina i nekih drugih gradova. Zapravo ovih dana ga upravo mislim staviti na Google Earth. Moram vidjeti kako, ali sigurno ću uspjeti u tome. Ponekad točke znaju biti rezultat ekstremne traume, iako izgledaju predivno. Ovo su točke i bazenčići koji su nastali zapravo ekstremnim bombardiranjem Laosa za vrijeme građanskog rata. Znači, točke mogu biti izuzetna podsticajna struktura. Poput ove točke koja je vrtić u Krku, a ona je zapravo jedna podsticajna struktura poput ovih kamenih vrtova koji su radili moji nonići 15 km od ovoga grada Krka. Ovdje je još jedan bio iz Krka, čija kćer ide u taj vrtić. Ponekad rupe znaju biti rezultat ljudske pohlepe i gluposti. Jedna od najbizarnijih rupa koja je nastala u povijesti je ova rupa koja je rezultat temelja nikad izgrađenog nebodera Santiago Calatrave u Chicagu. Kolegica Ida Križa i ja smo radili natječaj u kojem zapravo koristimo energiju vode koja se nalazi u toj rupi. I zapravo punimo rupu vodom i taj naš paviljon je čas batiskaf, čas je paviljon, čas se penje, čas se vrti oko svoje osi. Naravno da taj paviljon, kada je u položaju nule, stvara zapravo i jedan amfiteatar, stvara jedan trg, stvara jednu pjacu, a kada je u okomitom položaju, on je zapravo kokot koji zapravo na vjetru Chicaga pokazuje smjer vjetra. Čovjek koji je možda najviše utjecao na neke moje teme i teze je zapravo Christian Markley, čovjek koji je 1991. radi sliku Dorsijana. I zapravo radi ovo o čemu ja pričam o arhitekturi. Ovo je arhitektura gotovih elemenata koje zapravo slažemo u neke nove priče i u neke nove odnose. Točke isto tako mogu biti i gradovi. Pula ima niz točaka i gotovih elemenata. Kao što vidimo, imamo brodogradilište, muzil, amfiteatar, srednjovjekovni grad, brodove. I imamo jednu točku koja se zove Veli vrh. Na toj točki prije 2 godine se desila isto tako jedna ekstremna trauma. U roku od 2 sata izgorila je cijela škola. I ovo je trenutak kad ja prezentiram školu, gdje vidimo da me dočekuju sa nizom upitnika koji su stvoreni sa luminima i piše država je u banani, a Sanader se vere po grani ili obrnuto. Kao što vidimo, škola je zapravo niz točaka i gotovih elemenata. Ti gotovi elementi su zapravo trg, mjesni odbor, vrtić, škola i dvorana. I oni su poput arhipelaga u daljini koji tvori zapravo arhipelag Pulskog zaljeva. Isto tako i iznutra ove, po meni, dobre slike Domagoja Blaževića fino pričaju o ideji zapravo stapanja na prvi pogled nespojivih elemenata. Tako da škola se pretapa iz hodnika u otvoreni prostor, dvorana u zatvoreni prostor. Projekat koji je nešto stariji isto tako koristi gotove elemente. To je Novigradski lapidari, gdje je ideja bila da zapravo korištenjem citata prostornog crkvice
i baptisterija stvaramo novi gradski dnevni boravak. Isto tako iznutra zapravo montiramo elemente lapida. Interesantna stvar da u posljednjih par godina taj se prostor vrlo, vrlo intenzivno koristi kao javni prostor, te zapravo 365 dana, jedno 35 dana su zapravo rezervirana za vjenčanja, jer zapravo ljudi doživljavaju to kao crkvu i kao javni prostor. Pored toga, naravno, prostor se koristi za niz drugih sadržaja, tako da je on ujedno i pozornica za razne nastupe. Sve je počelo zapravo prije 7 godina, kada smo osnovali klub ljubitelja buke, i ovdje vidimo zapravo jedan od prvih radova koga smo Mrle i ja radili, gdje vidimo zapravo isto tako korištenje gotovih elemenata, u ovom trenutku šatora našeg sponzora Tuborg, ili pak elemenata iz scenografije Hrvatskog narodnog kazališta. Kao što je Šarar već napisao na Twitteru, trenutačno radimo natječaj zapravo za kreiranje likova i stripa koji se nalaze u te 4 kućice, u Bivku, šatoru, kući i u Radio Jesusu. Za kraj, tunjac kao simbol zapravo korištenja gotovih elemenata koji zapravo u tom novom odnosu stvaraju mogućnost novih situacija. Pojače sad malo mjuzu i to je kraj. Pitanje je glasilo, je li ono u Chicagu realizirano ili ne? Ne, to je lijepo i ne smije se nikad realizirati. Hvala.